Na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije usvojen je predlog poslovnika o radu štaba kao izveštaj o stanju spremnosti i pripremi subjekata za predstojeći zimski period sa obaveznom vanrednom proverom stanja spremnosti sistema i operative od strane upravljača puta javnog preduzeća za urbanizam i projektovanje Kruševac i odeljenja za inspekcijske poslove Gradske uprave grada Kruševca. Također je usvojen i izveštaj o trenutnoj epidemiološkoj situaciji i preduzetim merama na teritoriji grada Kruševca, a naloženo je Zavodu za javno zdravlje Kruševac da u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom dostavi u pisanom obliku mišljenje, neophodne mere i zadatke u cilju suzbijanja širenja pandemije virusa COVID-19 na teritoriji grada Kruševca kako bi štab mogao da odlučuje po tom pitanju. Usvojen je izveštaj Vatrogasnog saveza grada Kruševca o dostignutom nivou organizacije dobrovoljnih vatrogasnih društava na teritoriji grada kao i o inoviranju mreže formiranja društava na teritoriji grada Kruševca, koja će biti dostavljena službi mesnih zajednica grada Kruševca na dalju nadležnost. Službi mesnih zajednica je naloženo da u predstojećem zimskom periodu neposredno sarađuje sa svim nadležnim službama u gradu, te da sekretari mesnih zajednica uz pomoć Centra za socijalni rad, Crvenog krsta i Doma zdravlja nastave sa ažuriranjem spiskova potencijalnih ugroženih, posebno staračkih samačkih domaćinstava i iste dostave svim nadležnim službama. Također naloženo je da predstavnici mesnih zajednica naprave spiskove zainteresovanog stanovništva za sredstva dezinfekcije i preuzmu natrijum hipohlorit od javnokomunalnog preduzeća Kruševac. Sve službe iz oblasti socijalne i zdravstvene zaštite na gradskom nivou obavezne su da nastave sa ažuriranjem spiskova beskućnika i preduzmu sve preventivne mere oko njihovog privremenog zbrinjavanja, posebno tokom ledenih dana kada je temperatura vazduha 24 časa ispod nule, a obavezuju se sve javne službe koje imaju dežurne ekipe za hitne intervencije da raspored dežurstava sa kontakt telefonima dežurnih službi dostave u pisanom obliku sa jasnom procedurom javljanja i međusobno kontaktiraju usled vanrednog događaja.